Pozdrav, dragi gledatelji, nalazimo se na Bembaši. Osim skokova u Mostaru i Sarajevo je prije 5 godina dobilo svoje skokove. Više o tome, evo 5. put po redu će se održati ove godine, a više o tome će nam reći Dino koji je i organizator. Dobro, došao Dino. Hvala tebi i pozdrav gledalcima. Evo, kao što sam najavila, 5. put po redu ove godine, 3. augusta, održat će se 5. po redu skokovi ovdje na Bembaši. Šta to možemo očekivati ovog puta? Čini mi se čak i neki noviteti u odnosu na prethodne godine. Pa da, dobro ste rekla. U odnosu na prethodne 4 godine, evo i sam naziv se promijenio, tako da su prethodne 4 manifestacije se realizovale pod nazivom Međunarodni skok u vodu. Sam taj naziv je promijenjen nazivom Bembaša Cliff Diving. Bembaša Cliff Diving podrazumijeva, evo da razjasnimo, podrazumijeva održavanje skokova u vodu po sistemu takmičenja koje je odredila FINA, to je Svjetska plivačka organizacija, a to znači sistem takmičenja figurativnih skokova, ali opet zadržavamo sistem takmičenja tradicionalnih skokova u vodu. Tako da pokušali smo da budemo evo jedinstveni u načinu realizacije manifestacije u odnosu na druge neke gradove, odnosno države, tako da mi smo prvi u Bosni i Hercegovini koji ćemo imati 2 kategorije, to jest figurativni skokovi u vodu i tradicionalni skokovi u vodu lasta. Osim skokova, najavljujete i super zabavu. Da, osim skokova i to je jedna novina. Imat ćemo na istoj lokaciji Open Air Party gdje ćemo imati određeni muzički program koji će biti popraćen zaista jednim vizuelnim i audio efektima, tako da se nadam svi ljudi koji budu tu na lokaciji da će zaista uživati i da ćemo prenijeti jednu dobru sliku s Bembaše, tako da imamo jedno dobro moderno ljetno dešavanje u jezgu starog grada. Da, koliko nam je upravo to potrebno? Evo, 3. august, onako ljeto je kada i turisti dođu i svi će imati priliku da dođu, da vide skokove, da uživaju u dobroj zabavi. Koliko je važno da imamo više takvih događaja u glavnom gradu Bosne i Hercegovine? Pa evo, samo ću reći da iz godine u godinu ova manifestacija raste, tako da sama ta činjenica predstavlja zaista nešto dobro, to jeste da ljudi u svim ovim službama, ne grada, kantona i već i državnim, prepoznaju takvu jednu manifestaciju, odnosno važnost organizacije. Ljetna turistička sezona, mi moramo stvarno biti kao glavni grad u fokusu, to jeste moramo imati dosta tih ponuda da bi privukli ljude sa strane, odnosno da bi zadržali, da bi ljudi konstantno dolazili. Ova manifestacija je nešto što ne viđate svaki dan, to jest nisu neke košarkaške fudbalske utakmice, to se dešava jednom godišnje i evo imamo zaista čast što će nam najbolji skakači ne samo iz regije, već i zaista iz drugih evropskih zemalja po prvi put će doći na naše takmičenje i dati podršku nama, odnosno oni imaju svoje takmičenje tu i nadam se da će to proći sve u najboljem redu i da ćemo iz godine u godinu imati sve veće, mislim, imat ćemo sve veću manifestaciju. Da, prošle godine je bilo, čini mi se, nešto malo više od 20 učesnika, ne znam tačan broj. Važno je spomenuti da to nisu učesnice samo iz Bosne i Hercegovine, već iz regiona, ali šire. Tu su Njemačka, Danska. Da, evo, mislim, po svim tim skakaonama oni dobiju poziv organizatora, tako da niko ne može tek tako da dođe i da se prijavi. Po prvi put ćemo gledati takmičare iz Slovenije na našoj skakaoni, iz Danske, iz Njemačke, čak možda ćemo imati iz Austrije, iz Velike Britanije. To su takmičari koji su skakali čak i Red Bull svjetski kup, sigurni takmičari koji izvode zaista teške skokove, figurativne skokove i nadam se da će uživati ljudi svi koji budu tu i da ćemo zajedno njih svi ubodriti. Dosta je zainteresirani, koliki broj učesnika se evo sada ove godine očekuje? Pa 20, kao i prošle godine, mi smo već taj broj potvrdili, svi su potvrdili svoj dolazak. Su li moguće dodatne neke prijave? Pa nisu moguće, jedino u slučaju ako neko da odustane, tako da kao i na ostalim takmičenjima imate wild card, to je odnosno dobije neko naknadno poziv i taj poziv je striktno važi za njega, nije javan.
tako da onaj, nama trebaju sigurni skakači, sigurni skokovi, lijepi skokovi, jer i sama platforma u odnosu na prethodne godine se postavlja na veću visinu, tako da ćemo imati posle starog mosta u Mostaru drugu platformu po visini. To predstavlja dodatni rizik, ali predstavlja i dodatno veće buđenje adrenalina, ne samo kod takmičara, nego i kod ljudi koji gledaju samu izvedbu. Jer kad stanete na tu platformu sa 18 metara, imate prelijep pogled na Vijećnicu, na sve mostove koji idu na nizvodno niz rijeku Miljacku, zaista u vama probudi još dodatno više emocija da što bolje izvedete svoj skok, a i dodatno otežava, jer vam je sve tu nekako blizu i zaista predstavlja još veći motiv da izvedete svoj skok bolje. Peta godina za redom, ja bih rekla već i tradicionalni skokovi na Bembaši. Jesi li vjerovao prije onih 5 godina kada si evo prvi put odlučio organizirati ove skokove? Jesi li vjerovao da ćeš doseći brojku 5, ali i da ćeš nastaviti dalje? Prvo mi je bio cilj da probijem, odnosno da ozvančim da to na toj lokaciji ima neko takmičenje, da pokušamo vratiti, u stvari da probudimo sjećanje ljudi koji su tu doživjeli mnogo lijepih emocija, prvo plivanje, prvo kupanje, prve ljubavi, svašta nešto se izdešavalo na toj lokaciji, pa nama je cilj bio da dođemo do te petice. E sada, kada smo razmišljali na koji način da organizujemo, naravno nismo odmah mislili da organizujemo na ovaj način, već smo išli postepeno, jer zaista morate u našem gradu da ubijedite prvo ljude na tim nekim službama da zaista se tu može nešto uraditi, da zaista ta Bembaša ima potencijal koja nažalost tu pod navodnicima zjapi, tako ću reći, koja je bukvalno pala u neki zaborav. Evo, to je manifestacija koja je jedan dan opet privuče svu moguću pažnju, medijsku, gledaoce dovede, publiku dovede, bar jedan taj dan da vratimo stari sjaj Bembaši i da na taj način evo probudimo nekoga možda ko je odgovoran za ovo sve, koji može da ovo sve povuče, da se zaista uredi ta Bembaša, da zaista možemo da iskoristimo. A peta godina sama, kada smo unaprijed planirali, zaista smo planirali uvijek godinu, dvije ispred. Tako da vi ne možete realizovati nešto ako vi nemate podršku bilo kakvu. Pa evo, 4 godine unazad smo pokazali, imali smo neke recenzije, imali smo neke rezultate. Tako da smo napokon ćemo realizovati ono što smo planirali prije možda 3-4 godine. Da zaista imamo i ta dva sistema takmičenja, da zaista povećavamo i visinu, da imamo i dubinu i da poslije toga možemo da organizujemo neki muzički program. Sve to treba neko vrijeme da prođe i ne možete odjednom, jer kada pokušate uvijek će vam neko se naći na putu i to će vam uvijek podapinjati i vraćati vas. Tako da evo, sad smo tu gdje jesmo i nadam se da će proći sve kako treba. Nećete stati na broju 5? Naravno da nećemo, idemo sada dalje, jer vidimo da možemo, da smo uspjeli, da dobijemo podršku. Sada je i grad, i stari grad, i kanton, zaista svi su stali iza nas i ovim putem zaista moram da se zahvalim tim ljudima i ljudima koji su na pozicijama, koji su zaista prepoznali to i hvala im, a na nama je da predstavimo grad Sarajevo i da pošaljemo sliku s Bembaše u najboljem mogućem izdanju. Hvala tebi, Dino, što upravo šalješ takvu sliku iz glavnog grada Bosne i Hercegovine. Želim ti mnogo sreće 3. augusta. Nadamo se svi dobroj zabavi i očekujemo super provod, super skokove i da se vidimo ponovo iduće godine. Naravno, evo, pozivam sve gledaoce 3. augustu s početkom u 14 sati. Nakon toga imamo open air party na jedinstvenoj lokaciji koju ne smijete propustiti i zaista ja se nadam uz adrenalin, sunce i muziku da će to biti dobar vikend u Sarajevu. Eto ga, čuli ste, dragi gledatelji, 3. augusta svi na Bembašu da gledate skokove i uživate u after partiju.